Stanovnike na kraju ulice Ćirila i Metodija u Staroj Pazovi u blizini pružnog prelaza prvobitno je uznemirila informacija o tome da će se graditi nadvožnjak i da se planom predviđa rušenje njihovih kuća. Kako kažu, posljednjih godinu dana žive u velikoj neizvesnosti. Bili smo papire neke u katastru potpisali da će biti prvo delimična eksproprijacija i zemljišta i kuće, i kao pošto ne može sad logički pola kuće da mi uzmu, kao uzet će sve, da li smo mi saglasni. Ok, kao saglasni smo. Mi smo na to i pristali. Jer shvatite, ovdje kad dođe do radova, tu će doći dizalice, bageri. Zamislite vi taj život. To će nam sve kuće rastresti. Izgradnja nadvožnjaka je projekat koji je radio Saobraćajni institut CIP u vidu prostornog plana područja posebne namjene, jer se u ovom slučaju državni put ukršta sa međunarodnom železničkom prugom, što ne može da bude na terenu, i zato je potrebna denivelacija u vidu nadvožnjaka i propratnih saobraćajnica. Prvobitno je postojao projekat koji je stvorio tu, da kažem, i zabunu negde i bojazan da će se rušiti kuće. Međutim, oni imaju svoj tim za eksproprijaciju koji radi, naravno, u saradnji sa opštinskim rukovodstvom za imovinsko-pravne poslove, gde su utvrdili da mogu da izvedu samu građevinu i bez rušenja objekata. Prema posljednjim informacijama kojima raspolažu u opštini i preduzeću Urbanizam, neće biti eksproprijacije postojećih objekata, već će se projekat zadržati u koridoru postojeće ulice Ćirila i Metodija. Nadvožnjak će učiniti da sav saobraćaj prelazi preko železničke pruge i odlazi dalje, dakle nema skretanja, ali ispod nadvožnjaka će morati da postoje servisne saobraćajnice koje će opslužiti sve ove poprečne ulice ispod nadvožnjaka. Ipak i ova situacija zabrinjava građane. Najgore je to što nismo obavešteni o ničemu praktično, ne znamo šta ćemo dalje. Evo, meni konkretno isto neki radovi predstoje na kući. Vezane su mi ruke, da li da ulažem, da li da ne ulažem. S obzirom na to da je u pitanju državni projekat koji ima svoju dinamiku izvođenja, očekuje se da će kako opština, tako i svi učesnici u ovom procesu biti o svemu blagovremeno obavešteni, jer za sada još nije poznato kada bi radovi trebalo da počnu.